Odnos koji pleni pažnju publike jeste odnos Anđele Šparvalo i Aleksandre, njene majke. Njen posljednji potez putem Instagram frapirao je sve njene pratioce. Porodica mlade takmičarke uopšte ne gleda blagonaklono na njenu vezu sa učesnicom Bojanom Pavlović. Mnoge teške reči razmijenjene su među njima, a porodica Šparvalo čak je zapretila da će se odreći Anđele ukoliko tu vezu ne prekine. Međutim, pretnje nisu urodile plodom i Plavuša je nastavila svoju vezu sa Bojanom, ne mareći za osjećanja roditelja i brata. Iako je pretila i ucjenjivala, izgleda da je Aleksandra Šparvalo malo popustila i možda čak blagonaklono pogledala na njenu istopolnu vezu. Na fotografijama se vidi koliko su bile prisne ranije i kako porodičnom ljubavlju se gledaju. Na prvoj fotografiji Anđela i njena majka su u zagrljaju sa prelijepim buketom. Sandra je u opis fotografije stavila dva srca, dok je u pozadini stavila numeru "Volim te do neba" od Vlade Kalembera. Na drugoj fotografiji Anđela je pozirala na proslavi svog 19. rođendana, a pesmu koju je njena majka postavila za ovu objavu je "Dok dišem" od Aleksandre Radović.